Dobroveče, poštovani gledalci, gledate centralnu informativnu emisiju Televizije Prva. U nastavku pogledajte koje vijesti obilježavaju 17. mart. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović raspisao danas prijevremene parlamentarne izbore za 11. jun. Poslanica Demokratskog fronta Simonida Kordić o spinovima Mila Đukanovića. Mandić nudi pomirenje narodu, a ne mafiji. Post-avgustovska većina traži da Ustavni sud suspenduje ukaz o raspuštanju Skupštine. Manchester City na Bayern u derbiju četvrtfinala Lige šampiona. Sjutra sunčano i toplo. Aktualni predsjednik Crne Gore Milo Đukanović raspisao je parlamentarne izbore za 11. jun. Đukanović je na konferenciji za medije kazao da je Crna Gora paralisana na evropskom putu i da tu političku institucionalnu agoniju treba što prije prekinuti. On je najavio da će partija na čijem je čelu dobiti novog predsjednika nakon izbora. Zato sam danas, slijedeći utvrđen ustavni tok institucionalnog postupanja, tumačeći i primjenjujući član 92 stav 5 najvišeg pravnog akta, uz sistemski povezane norme zakona o izboru odbornika i poslanika, donio odluku o raspisivanju prijevremenih parlamentarnih izbora koji će se održati 11. juna ove godine. Ovako je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović najavio datum održavanja prijevremenih parlamentarnih izbora. Tvrdi da je država paralisana na evropskom putu i da tu političku i institucionalnu agoniju treba što prije prekinuti. Crnoj Gori je potrebna normalizacija društvenih prilika i okolnosti kroz izborne procese koje slijede, kaže Đukanović. Lideri političkih partija, odnosno koalicija, koji su tvrdili da imaju potrebno parlamentarno jedinstvo za izbor mandatara za sastav vlade, nijesu se odazvali pozivu na konsultacije predsjednika, niti su pravovremeno podnijeli najavljeni 41 potpis poslanika kojim bi neverbalno i neuslovno, nego bezrezervno i otvoreno podržali konkretnog kandidata. Zbog toga sam danas, jednako kao i tada, ubijeđen da je u najboljem interesu građana Crne Gore bilo skraćenje mandata. Ne sumnja da će zakon o predsjedniku biti isključen, ali dok je na snazi, poštovaće ga kakvo god mišljenje o njemu imao. Prema njegovim riječima, ne postoji pravna norma koja zabranjuje održavanje popisa i izbora u istoj godini. Nada se dijalogu sa Demokratskim frontom i naglašava da je daleko do saradnje, partnerstva i vlade. Što se mene tiče, odavno su se stvorili uslovi da taj dijalog počne. Čuli ste, ja mislim, i sinoćnog posjećanja mog sagovornika da su od mene imali 2013. godine poziv da uđu u vladu sa određenim obrazloženjem koje je njima u tom trenutku izgledalo politički profitabilno. Oni su tu priliku propustili. Međutim, to mene nije obeshrabrilo da ja sa tim dijalogom, sa pozivom na dijalog nastavim. Dakle, to je još jako daleko od saradnje, partnerstva, vlade i tako dalje, jako daleko. Na pitanje da li će se povući sa mjesta lidera DPS-a ukoliko pobjedi na izborima, Đukanović podsjeća da je to želio uraditi i nakon posljednjih izbora. Kazao je da će ta partija sigurno dobiti novog predsjednika. Procjena je na samom kongresu bila da zbog baš radikalne smjene generacija je potrebno da predsjednik ostane još jedno vrijeme da bi se ta tranzicija obavila kako treba. I tada smo kazali da je to najduže 2 godine. Te 2 godine su istekle. 60 ili 90 dana nakon završetka predsjedničkih i parlamentarnih organizuje se procedura na kojoj će Demokratska partija socijalista iz reda novih kandidata, novo zainteresovanih da preuzmu u kormilo DPS-a dobiti i novog predsjednika. Đukanović je naveo da izjava ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića ne zaslužuje komentar, te da za njih postoji samo jedan interes, a to je da im se produži nezaslužena važnost. Poručio je da će marginalci 11. juna ići na marginu i neće moći da maltretiraju cijelu Crnu Goru.
Reakcije na izjavu predsjedničkog kandidata Mila Đukanovića o mogućem savezu i saradnji sa Demokratskim frontom izazvalo je reakciju u tom političkom savezu. Poručuju da nikada nisu, niti će sarađivati sa onim akterima političke scene koji su urušili ovu državu. Dodaju da je režim Mila Đukanovića poražen 30. avgusta, a upravo je Demokratski front nosilac te pobjede. Izjavu predsjednika države i Demokratske partije socijalista Mila Đukanovića o mogućem savezu i saradnji sa Demokratskim frontom kategorički odbacuje poslanica te koalicije Simonida Kordić. Da budem sasvim jasna, nikakvog saveza, nikakve saradnje sa korupcionaškim režimom, sa onim akterima političke scene koji su u posljednjih 30 godina urušili ovu državu i osiromašili ovaj narod, što se Demokratskog fronta tiče, sasvim sigurno neće biti. Dakle, da budemo sasvim jasni što se toga tiče. Režim Mila Đukanovića je poražen 30. avgusta 2020. godine, a Demokratski front je bio nosilac te pobjede, kaže Kordić. Dodaje da će 19. marta Đukanović ponovo biti poražen. Upravo je to razlog zbog kojih i izlazi sa ovakvim potpuno besmislenim, naravno, predlozima. Te priče očigledno služe da, evo, u ovim posljednjim danima pred izbore gospodin Đukanović pokuša da nanese štetu gospodinu Mandiću i pokuša da sebi obezbedi lakši put u drugom krugu. Očigledno je njemu draže da vidi nekog drugog kandidata u drugom krugu umjesto Andrije Mandića. Zbog toga ovakve priče i dolazi iz DPS-a, objašnjava Kordić. Dodaje da nemaju utemeljenje i nikada se neće ostvariti. Što se nas tiče, sasvim je jasno da pred nama stoji jedna velika, jedna vrlo značajna pobjeda, pobjeda koja će doneti budućnost bitno drugačiju od one prošlosti koju je kreirao dominantno gospodin Đukanović. Demokratski front i Andrija Mandić bit će nosioci nove Crne Gore zasnovane na pomirenju građana, poručila je Kordić. Poslanici parlamentarne većine predali su Ustavnom sudu predlog za ocjenu saglasnosti ukaza o raspuštanju Skupštine koji je sinoć donio predsjednik države Milo Đukanović, saopšteno iz kabineta predsjednice Skupštine Danijele Đurović. Ukupno 41 poslanik traži od Ustavnog suda da donese privremenu mjeru kojom će suspendovati odluku predsjednika do trenutka kada bude izabran novi šef države na izborima koji se održavaju u nedjelju i on bude stupio na dužnost. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović poziva poslanike da pitanje skraćenja sopstvenog mandata uzmu svoje ruke jer smatra da odluka Đukanovića o raspuštanju Skupštine nije u skladu sa ustavnim poretkom Crne Gore. Nisam. Ja mislim da je to krajnje ispravno. Zašto? Odmah ću vam objasniti. Đukanović u svom ukazu ne poziva na zakon o predsjedniku, niti ne navodi po kojem članu je raspustio državni parlament. Navodi član ustava, ali u trećem stavu. Time, čini mi se, ulazi u jedan pravni nonsens, zato što to što je ukaz, on mora da proistekne iz neke odluke. Da li je u političkim kampanjama baš sve dozvoljeno? Etičari bi rekli da nikada nije sve dozvoljeno, pa čak ni u ljubavi i ratu. U predsjedničkoj kampanji u Crnoj Gori mnogi se ne brinu ni o pravima, ni o dobrom ukusu. U izbornoj kampanji je uobičajeno da se vreba na greške i propuste protivnika, kako bi se kod birača dobio koji poen više. Naravno, nisu rijetki ni spinovi, a proteklih 30 godina te izmišljotine je uglavnom širila tajna policija i njihovi saradnici, a potpomagali režimu naklonjeni medijima. Sada stvari nešto drugačije stoje, preciznije, samo malo drugačije. Za takve spinove iskorišteni duel 2 najljuća politička protivnika koji se rvu i bore gotovo tri decenije, Andrije Mandića i Mila Đukanovića. Prvo su dušebrižnici prigovarali zašto se sučeljavanje ne održi na javnom servisu. Možda bi to bilo najprirodnije da se radi o istinskom javnom servisu. Ali nismo čuli šta je bilo sa štopericom koja je kandidatu Jakovu Milatoviću u svakom krugu sučeljavanja poklanjala po 50 sekundi više vremena. Politički analitičar Predrag Zenović ističe da je politika polje u kome ništa ne treba isključiti. Prosto mislim da je negdje to poruka koja ima naravno svoje strateško utemeljenje, koja ima za cilj da negdje i usmjeri birače opozicione i prosto dolazi od nekoga koji je vrlo iskusan u političkoj areni i na taj način je treba i tumačiti.
Prigovarali su i štabova ostalih kandidata da nije fair što se duel ne prikazuje u direktnom prenosu, što se širilo naravno i društvenim mrežama. Nikako da kažu da se većina sučeljavanja uglavnom snima tokom dana, a emituju u udarnim terminima kao što je trebalo da se u četvrtak u podne snimi sučeljavanje svih kandidata, a da se emituju 20 časova. I medijske kuće su zauzele svoje pozicije. I to je već ustaljena praksa i u zemljama sa mnogo većom demokratijom nego kod nas. Zna se recimo da u Americi CNN promoviše kandidate demokrata, a Fox News republikanaca. Ali niko njih se ne ide ispod crvene linije i zato se prepoznaje kao demokratska zemlja. Ispod crvene linije u sinoćnjem dnevniku je otišla televizija Nova M, praveći montažu od nedavnog sučeljavanja predsjedničkih kandidata na javnom servisu. Tako da neupućeni gledalac može da se dovede u zabludu da su u nekom prilikom ova dva velika rivala prijateljski đaskali. Priliku nije propustio ni portal Vijesti, pa iz trostranog intervjua dao naslovnicu temu. Legitimno, naravno jer izgovoreno, ali su opet konzumenti dovedeni u zabludu jer takav naslov nije održavao stav drugog kandidata. To naravno ide u prilog narativa u političkih protivnika DF-a da Mandić i Đukanović sarađuju, što bi trebalo da oslabi poticije. Naravno da ni Đukanović nije propustio da da svoj doprinos toj konstrukciji u nastojanju da ošteti Andriju Mandića. Bez obzira na ocjene koje se danas čuju sa važnih međunarodnih adresa da je Demokratski front potpuno neprihvatljiv partner, time i gospodin Mandić, meni nije. Ja sam čovjek koji je došao da razgovara sa njim, zato što respektujem da predstavlja, legitimno predstavlja jedan dio Crne Gore. Ja mislim da Crna Gora treba da bude država svih, svakog njenog građanina, ali država i svakog Srbina, i Crnogorca, i Bošnjaka, i Albanca, Hrvata, da moramo da pronađemo jedan drugačiji model organizacije i suživota od onoga koji je do sada kroz različite podjele promovisan u Crnoj Gori od strane bivšeg režima Mila Đukanovića. Milo Đukanović je toliko iskusan i prevejan političar da zna kako na biračko tijelo Demokratskog fronta djeluje svaka priča o saradnji sa svojim dželatima i zato je posljednjih dana toliko forsira. Nije li to najbolji demant da Mandić i Đukanović sarađuju? Šta više, potvrda da Đukanović Mandića doživljava kao najvećeg konkurenta za predsjednički mandat i sve čini da ga oslabi. Treba samo upotrijebiti male sive ćelije u mozgu i sve će biti jasno. Sinoć je javnost imala priliku da na našoj televiziji pogleda TV sučeljavanje između predsjedničkih kandidata Demokratskog fronta Andrije Mandića i DPS-a Mila Đukanovića. Oni su razmijenili stavove o stanju u državi, ekonomskoj situaciji, evropskim integracijama, kriminalu i korupciji i viziji budućnosti zemlje u slučaju pobjede. Donosimo vam najupečatljivije dijelove ovog TV duela. U TV duelu između predsjedničkih kandidata Andrije Mandića i Mila Đukanovića, lider Demokratskog fronta rekao je da Crna Gora ima najveći problem sa kriminalom i korupcijom, te da je Đukanovićeva porodica sklona korupciji koja je rezultirala time da imaju milijarde eura. Vi, vaš brat, vaša sestra, oni važe za ljude i vi važite za porodicu koja je sklona korupciji bila i koja je rezultirala sa tim da vi imate milijarde eura. Ja želim da vas ovdje upozorim na tu činjenicu. To nije samo percepcija javnosti i nije percepcija onih ljudi koji podržavaju mene i koji razumiju da stojeći ovdje zajedno sa mnom, ja nisam sam, ja samo predstavljam te ljude danas u ovom sučeljavanju sa vama, ja očekujem od vas da mi date prikladan odgovor zašto se Crna Gora ovako zarazila organizovanim kriminalom i korupcijom. Stotine ljudi je poginulo. Sve što je radio bilo koji član moje porodice mora da bude ne jednom, nego 100 puta provjereno. Ali se naravno ne slažem sa tim da etikete koje se članovima moje porodice lijepe zbog nesaglasnosti sa mnom i etikete koje se lijepe od strane nezavisnih medija koje na taj način žele da pomognu mojim političkim konkurentima, prihvatam kao činjenice. To nikada ne mogu prihvatiti kao činjenice. Ljudi iz moje porodice su uzorni ljudi, samostalne ličnosti. Mandić je naveo i da je brat Đukanovića vlasnik 265 stanova, te da je svojoj porodici kazao da se ne ponašaju kao Đukanović iako postane predsjednik. U nastavku debate dodao je da se ne plaši kriminalnih klanova Crne Gore. Sedma uprava, to je rasadnik kriminala u Crnoj Gori. I ubice Duška Jovanovića su tu, svi se nalaze u toj strukturi. Ako se sada vratite unazad i preispitate vlastitu savjest, moći ćete da se suočite sa strašnim činjenicama
da ste vršeći vlast, vi i partija kojoj vi pripadate, nanijela ogromnu štetu Crnoj Gori. Krv koja je prosuta u Crnoj Gori, oni ljudi koji su ubijeni, to više ne možemo da nadoknadimo, gospodine Đukanoviću. O toj upravi zloglasnoj, kako ste je predstavili u Agenciji za nacionalnu bezbjednost, zaista ste apsolutno u krivu. Nikada te uprave tamo nije bilo. Nikada ona nije radila to što vi sada govorite. Dakle, Vukašin Maraš, kojeg ste pomenuli, je vjerovatno jedan od najčasnijih profesionalaca koji je radio taj posao na prostoru Jugoslavije. Đukanović je u nastavku ponovio da je uvjeren da je državni udar za cilj imao njegovu likvidaciju. Mi govorimo o državnom udaru koji je uslijedio kao posljedica jasnih političkih poruka iz Moskve, koje su događale i u prisustvu čelnika Demokratskog fronta. Ne jednom iz Moskve je poručeno da će Crna Gora zažaliti ako krene putem članstva u NATO. I dakle, državni udar je vjerovatno scenarijo kroz koji je trebala Crna Gora da zažali. Mislite li vi, pošto ste na televiziji izjavili, da je bio vaš život ugrožen, da je ta moćna organizacija GRU i da smo učestvovali u tome mi koji smo tada bili i danas najjača politička organizacija u Crnoj Gori, da je vaš život bio ugrožen, da bi vi bili danas živi? Naravno da to nije bilo tačno i naravno da su to bile izmišljotine. Mandić je kazao da je Đukanović pokvario odnose Crne Gore sa Srbijom i da je trenutno najtvrđa granica u Evropi granica između te dvije zemlje. Ja ne znam zašto ste se vi opredijelili za varijantu da Srbiju proglasite neprijateljem Crne Gore. Ja mislim da to nije pametno, ja mislim da to nije dobro. Mi nikada nikakvih nesporazuma nismo imali sa Srbijom. To što sam ja kao srpski političar iz Crne Gore, kao Srbin, i želim da imam najbolje odnose i ja i svi oni ljudi koji stoje iza ovakve politike. To što ljudi koji su Crnogorci, nacionalno, Bošnjaci, Albanci, Hrvati, ne vide opasnost od toga, a ja mislim da niko ne vidi opasnost izuzev jedne opasne propagande koju promovišete vi. Ja ne smatram Srbiju neprijateljem. Rekao sam vam da smatram da je Srbija prijatelj i da Crna Gora je iskren prijatelj, da kažem, pristojnoj građanskoj evropskoj Srbiji, i Crna Gora je ljuti neprijatelj velikosrpskom nacionalizmu. Mi se danas suočavamo sa agresijom velikosrpskog nacionalizma. Manić je istakao da smatra da je Đukanović podijelio Crnu Goru i da je on najveći problem naše države, te da se Demokratski front nikada nije predao ni prodao DPS-u. Predsjednički kandidat Demokratskog fronta Andrija Mandić dobio je podršku od nekoliko vladika Srpske pravoslavne crkve. Mandićevu predsjedničku kandidaturu podržali su episkop Budimljansko-Nikšićki Metodije, episkop Mileševski Atanasije, kao i episkop Toplički Petar, koji je ujedno i vikarni episkop Patrijarha Porfirija. Predsjednički kandidat Andrija Mandić rekao je juče u Andrijevici da očekuje apsolutnu pobjedu u dolini Lima. Navodi da je Milo Đukanović dilio sve što se moglo diliti u Crnoj Gori, ali i da nikada nije zaboravljao interes svoje klike. Zbog toga je, kako kaže, Crna Gora podijeljena i zavađena, ali mora da pronađe put dostojan nje i njene slavne tradicije. Upravo se na Trgu nezavisnosti u Podgorici održava pobjednička konvencija kandidata Demokratskog fronta Andrije Mandića, a tamo je naš Aleksandar Kalezić. Aleksandre, kakva je atmosfera na Trgu? Tako je, Mirjana, nalazimo se na Trgu nezavisnosti gdje je upravo počela završna pobjednička konvencija Demokratskog fronta. Veliki broj građana okupio se na ovoj konvenciji kako bi čuli govor predsjedničkog kandidata i jednog od lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića. Trg nezavisnosti je popunjena i saobraćaj je zatvoren. Kao što možete vidjeti, u centru grada okupio se veliki broj građana koji žele da čuju govor Andrije Mandića. Podsjetimo, Andrija Mandić je napunio konvencije u Pljevljima, Nikšiću kao i u Budvi, a večeras je i centar Podgorice pun. Kako kažu sadašnje analize i projekcije, Andrija Mandić je najvjerovatnije kandidat, odnosno predsjednički kandidat koji će se u drugom krugu predsjedničkih izbora naći sa predsjedničkim kandidatom Demokratske partije socijalista Milom Đukanovićem. To je bilo to od nas za ovo okučenje. Aleksandre, a poruke ostalih kandidata pogledajte u nastavku.
Crna Gora će biti uspješna država u kojoj građani žive dostojanstveno od svog rada i znanja, poručio je predsjednički kandidat Pokreta Evropa Sad Jakov Milatović. On je na završnoj konvenciji u Podgorici kazao da će očistiti Crnu Goru od korupcije i prljavštine, te da će sve crnogorske institucije prodisati. Milatović je poručio da će Podgorica i cijela Crna Gora 19. marta Milu Đukanoviću reći zbogom. Kandidatkinja SDP-a za predsjednicu Draginja Vuksanović-Stanković poručuje kako je podrška njenoj kandidaturi najmanje podrška njoj. To je podrška i davanje snage onoj najčistijoj Crnoj Gori, Crnoj Gori bez ikakvih kalkulacija, onoj Crnoj Gori koja je u pitanjima temeljnog odnosa prema državi uvijek ostala ista. Crnoj Gori koju čini rijeka slobodnih ljudi koje ne kontroliše nijedan centar moći. Crnoj Gori koja je na pravoj strani istorije više od 3 decenije, poručila je Vuksanović-Stanković. Akcija specijalnog policijskog tima koja je počela prije 3 dana još uvijek je u toku, rekao je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović na konferenciji nakon sjednice Vijeća za nacionalnu bezbjednost. Ističe da je ovo istorijska akcija suzbijanje narkokartela unutar državnih organa, prvenstveno uprave policije koji se dovode u vezu sa švercom više tona kokaina. U specijalnom državnom tužilaštvu sinoć su saslušani osumnjičeni koji su juče uhapšeni u akciji specijalnog policijskog odjeljenja zbog sumnje da su kao policijski službenici bili dio kavačke kriminalne organizacije na čijem je čelu Radoje Zvicer. Akcija specijalnog policijskog tima počela je prije 3 dana i još uvijek je u toku. Na teritoriji Crne Gore i danas se vrše akcije potrage za osumnjičenima za šverc kokaina. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kaže da se aktivnosti sprovodi protiv lica koje važi za jednog od top 5 najvećih krijumčara kokaina u Evropi. Pipci organizovanog kriminala u Crnoj Gori ne bi bili ovoliko snažni, da hobotnica ne bi bila ovoliko snažna, da ih nema u mnogim institucijama države Crne Gore. Ni kavački klan, ni škaljarski klan, niti bilo koja kriminalna organizacija neće upravljati državnim organima Crne Gore, što nije ranije bio slučaj. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić kazao je da ništa ne bi bilo moguće da Crna Gora nije povratila povjerenje međunarodnih partnera. Dodaje da je u policiji bilo nezadovoljstva ovom akcijom. Situacija u prije svega upravi policije izuzetno uzburkala, da smo imali određeni broj nezadovoljstava i da je taj dio službenika koji jesu nezadovoljni, taj dio službenika koji za neke imamo informacije da su već napuštili zemlju i da će vjerovatno dio tih službenika biti procesuiran. Šef specijalnog policijskog odjeljenja Predrag Šuković rekao je da su on i glavni specijalni tužilac Vladimir Novović uspjeli da skinu blokadu sa Europola. Detalj o akciji nije iznosio jer je predmet pod oznakom tajnosti. U ovom prvom dijelu naše istrage smo obuhvatili 17 lica. Od toga velika većina lica su policijski službenici, bivši policijski službenici ili sadašnji policijski službenici, za koje smo mi nedvosmisleno utvrdili da su izvršioci raznih krivičnih djela iz oblasti organizovanog kriminala. I dok ovo pričam, u ovom momentu pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja sprovode jednu opsežnu akciju u jednom dijelu Crne Gore. Glavni dokaz protiv uhapšenih je kriptovana telefonska Sky komunikacija, koju je crnogorskim istražiteljima dostavio Europol. Uhapšeni u ovoj akciji su bivši policijski specijalac Vladimir Bajčeta i službenik uprave policije Milan Popović, koji je radio u Kotorskoj policiji. Uhapšeni Tihomir Adžić iz Podgorici, Kotoranin Mileta Ojdenić. Akciju je sprovelo specijalno policijsko odjeljenje bez asistencije ostalih dijelova policije. Na željezničkoj stanici u Podgorici pronađeno je tijelo muške osobe BD 38 godina, potvrđeno je medijima iz uprave policije. Čeka se odluka tužioca o nalogu za obdukciju. Tijelo je pronađeno na depou na željezničkoj stanici. Policija vrši uviđaj. Danas se navršava 19 godina od pogroma Srba na Kosovu i Metohiji, tokom kog su Albanci, najprije u Kosovskoj Mitrovici, a zatim i u drugim dijelovima Kosova i Metohije, organizovali protjerivanje Srba, uništavanje srpske imovine i vjerskih objekata. Povod za pogrom bile nesreće 3 dječaka albanske nacionalnosti koji su se utopili u Ibru, u selu Čabra, u Ibarskom Kolašinu, zašto su Albanci optužili Srbe.
Na današnji dan 17. marta 2004. godine etnički je očišćeno 6 gradova i 9 sela, a svoj dom napustilo je više od 4000 Srba. Najmanje 19 ljudi je poginulo, povrijeđeno je više od 1000, a među njima i na desetine pripadnika međunarodnih snaga. Zapaljeno je ili teško oštećeno oko 1000 srpskih kuća, 10 srpskih škola, kao i domovi zdravlja, pošte i druge institucije države Srbije. Za 48 sati zapaljeni su Bogorodica Ljeviška, Prizrenska bogoslovija i Hram Svetog Đorđa, Crkva Hrista Spasa i konak Manastira Svetih Arhangela kod Prizrena. Miniran je manastir Svetih Kozma i Damjana u Zočištu, kao i manastir Devič na domak Srbije. U južnom dijelu Kosovske Mitrovice zapaljena je crkva Svetog Save, u Prištini je zapaljena crkva Svetog Nikole, a u Podujevu je polomljen krst sa kupole crkve Svetog Andreja Prvozvanog. U dva dana uskrnavljeno ili potpuno uništeno 35 crkava i manastira, a nestalo je ili je oštećeno više od 10.000 vrijednih fresaka, ikona, putira i mnogo drugih crkvenih relikvija. Srbi su protjerani iz Kosova polja, Obilića, Plemetine, Lipljana, Uroševca, Đakovice, Gnjilana, a po drugi put iz svojih domova morali su da bježe i Srbi iz Belog polja kod Peći, gdje su ponovo zapaljene sve povratničke kuće. Neredi su se dogodili pred očima 38.000 vojnika HVOR-a iz 39 zemalja i 8.000 UNMIK policajaca koji su bili zaduženi za očuvanje bezbjednosti svih koji žive na Kosovu. Uprkos tome organizatori nisu kažnjeni, a i oni koji su direktno učestvovali osuđeni su na minimalne zatvorske kazne. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas da ni 19 godina od jednog od najtežih masovnih zločina u novijoj evropskoj istoriji, martovskog pogroma nad srpskim narodom na Kosovo i Metohiji, ne samo da smo ostali uskraćeni za kažnjavanje odgovornih, već smo svjedoci da je politička i društvena atmosfera iz koje je ovaj strašan događaj proistekao i dalje prisutna i da je, što više, šovinizam i mržnja do danas ideološka konstanta u Prištini. I danas, 19 godina kasnije, osim toga što nema kažnjenih za pogrom iz 2004. godine, pritisak je veći. Naime, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da neće biti nikakve kapitulacije i predaje Srbije. Srbija se neće saglasiti po pitanju ulaska Kosova u UN i neće biti priznanje Kosova. Srbija je ozbiljan činilac i igra fair, rekao je predsjednik Srbije koji uoči susreta sa premijerom Kosova Aljbinom Kurtijem u Ohridu, ističe da ne planira ništa da potpiše. Bilo kakav oblik formalnog ili neformalnog priznavanja nezavisnosti Kosova i članstvo u Ujedinjenim nacijama su crvene linije preko kojih Beograd neće preći, kazao je on. Svijet. Rusija je saopštila da je nalog za hapšenje koji je izdao Međunarodni krivični sud u Hagu protiv ruskog predsjednika Vladimira Putina besmislen, prenosi Reuters. Međunarodni krivični sud je danas saopštio da je izdao nalog za hapšenje Putina zbog ratnih zločina, zbog njegove navodne umješanosti u otmice djece iz Ukrajine, prenosi agencija AP. Odluke Međunarodnog krivičnog suda nemaju nikakvog značaja za našu zemlju, uključujući i sa pravne tačke gledišta, rekla je portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zahar na svom Telegram kanalu. Rusija nije potpisnica Rimskog statuta Međunarodnog krivičnog suda i ne snosi nikakve obaveze prema njemu, poručila je ona. Generalni tužilac Ukrajine Andriy Kostin rekao je da je odluka suda kojom se Putin optužuje da je odgovoran za ratne zločine počinjene u Ukrajini, istorijska za Ukrajinu i cijeli sistem međunarodnog prava. U subotu oblačno sa kišom i pljuskovima bit će na zapadu i sjeverozapadu Evrope, dok se snijeg očekuje na sjeveroistoku kontinenta. U ostalim predjelima bit će suvo. Najhladnije bit će u Rusiji, temperatura oko nule, a najtoplije na jugozapadu Evrope, temperatura i preko 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u subotu sunčano i toplo. Maksimalna temperatura bit će od 12 do 18 stepeni. U Crnoj Gori u subotu ujutro vedro i hladno, na sjeveru uz mraz, ponegdje i maglu. Tokom dana bit će sunčano i toplo. Duvaće slab do umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura od -7 do 5, maksimalna dnevna od 10 do 18 stepeni. U Podgorici u subotu ujutro vedro i hladno, tokom dana bit će sunčano i toplo. Duvaće slab do umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 17 stepeni.
Hvala vam na pažnji i na povjerenju. Želimo vam ugodnu noć i da ostanete uz Prvu.